Pored neproizvode životinskog porekla ili životinski otpad, što je uobičajeni naziv, spadaju leševi životinja ili njihovi delovi, otpaci od klanja i rasecanja mesa i drugi proizvodi koji nisu namenjeni i bezbedni za ishranu ljudi. Neškodljivo uklanjanje sporednih životinskih proizvoda jedan je od najvećih izazova Srbije u prihvatanju pravne regulative i prakse Evropske unije u oblasti zdravstvene zaštite životinja i ljudi, bezbednosti hrane i zaštite životne sredine. Lanac subjekata koji su vezani za sporedne proizvode životinskog porekla u smislu postupanja na bilo koji način je jako dugačak i proteže se od nastanka, to su znači farme, odnosno objekte za uzgoj i držanje životinja, objekata u kojima se vrši klanje i proizvodnja hrane životinskog porekla, u kojima se vrši promet hrane životinskog porekla, do sakupljanja, do uništavanja kada se sporedni proizvodi životinskog porekla koriste i u spaljivanju i kospaljivanju, znači kao izvor energije. Sa problemom se suočavaju brojni akteri, republičke i lokalne vlasti, stočari, klaničari, prerađivači, mesari, veterinari, a zbog nerešenog stanja bespotrebno trpe i građani. Sa sakupljanjem sporednih proizvoda životinskog porekla se i Subotica našla kao u velikom problemu. Mi za sad imamo jedno dosta nezahvalno prelazno rešenje sa grobnicom jamom, odnosno sa sakupljanjem tih životinskih ostataka sa farmi. Za sad se otklanjaju u grobnicu jamu, a ovaj projekat u kojem smo uključeni sa ostalim opštinama će rešiti taj problem, odnosno izgradnju centra za sakupljanje. Sad smo trenutno u analizi podataka da bi se jasno stvorila slika na osnovu čega se i na koji način treba napraviti taj centar, od kapaciteta do ostalih proizvoda koje su potrebni, dakle, da bi taj centar funkcionisao. Napokon neko je se setio da pokrene ovu temu i da pošto ova Srbija kreće put Evropske unije, da i mi to uredimo, ovo naše uklanjanje tih leševa. Tako da mi je jako drago što je ovo krenulo i što ovo treba da se uradi na adekvatan način. Domaće zakonodavstvo u ovoj oblasti u velikoj je meri usklađeno sa evropskim. U odnosu na rizik po zdravlje ljudi postoje tri kategorije sporednih životinskih proizvoda. Kategorije 1 i 2 odnose se najviše na uginule životinje i njihove delove, a kategorija 3 uglavnom se odnosi na otpatke od klanja i rasecanja mesa zdravih životinja. Tačnih podataka nema, jer evidencija nije potpuna, ali se procenjuje da u Srbiji godišnje nastane između 17 i 25.000 tona uginulih životinja i između 100 i 220.000 tona otpada od klanja i rasecanja mesa. Ako uzmemo u obzir samo stočni fond koji poseduje opština Sjenica, odnosno ljudi koji se bukvalno bave poljoprivredom, primarnom sektoru, jednostavno sama ta činjenica da je animalni otpad činjenica, mora se puno onda povesti računa i o zaštiti životne sredine, na unapređenju same poljoprivrede, kako bi sami ti proizvodi koji su na dobrom glasu ovde, inače imali tu još jednu dodatu vrednost, a zaštitili prirodu u istom tom postupku. Mi kao država zajedno sa industrijom, sa Privrednom komorom moramo imati adekvatan dogovor i mislim da je ova ponuda i vaše vrlo sadržano izlaganje garancija da ćemo u jednoj dobroj saradnji moći da pomerimo stvari i da za godinu dana vidimo koje su to još lokalne samouprave i šta smo te infrastrukture izgradili. Iako je domaća pravna regulativa usklađena sa evropskom, njeno sprovođenje u praksi nije na potrebnom nivou. Struktura stočarske i vezanih grana proizvodnje u Srbiji je takva da postoji veliki broj malih proizvođača sporednih proizvoda. Takvo stanje otežava uspostavljanje ekonomski opravdanog i racionalnog sistema sakupljanja. Zato se od velike većine stočarskih gazdinstava i zanatskih radnji za proizvodnju kao mesta nastanka sporedni proizvodi ni dopremaju do kafilerija kao mesta prerade. Zbog nedostatka sistemskog rešenja sakupljanja u pokušajima da se oslobode sporednih životinskih proizvoda, proizvođači se snalaze kako znaju i umeju. Posledično, ovi materijali su lako dostupni i pojavljaju se često na onim mestima gde predstavljaju veliki rizik po zdravlje ljudi i životinja. Ova oblast je jedna od najvećih izazova u usvajanju i primjeni evropskih standarda u polju životne sredine i poljoprivrede. Procedure o postupanju sa ovom vrstom otpada je propisala Evropska unija,
i otpad životinjskog porekla može biti veoma opasan po zdravlje i životnu sredinu, a uz to pravilo procesiranja ovog otpada je preduslov za plasman poljoprivrednih proizvoda i na evropsko tržište. Imamo jedan veliki deo otpada koji nastaje u gradovima, a to pre svega mislim na organski otpad i kuhinski otpad, znači koji za sada nekontrolisano ide, po mojoj proceni, na deponiju ili se na nekontrolisan ili neadekvatan način troši. Kad se naprave ti bilansi sa odgovarajućim sabirnim punktovima, pravilno raspoređenim, koji moraju biti u funkciji i kategorije 1 i 2 i kategorije 3, mislim da uz neka podsticajna sredstva je država, odnosno Evropske unije, mislim da bi mogao problem da se reši u narednih 2 do 3 godine. Lokalne samouprave moraju imati svoju odgovornost u kreiranju mreže i u stvaranju finansijskog resursa za upravljanje klaničnim otpadom. Jer mnogo je to opasnije kada dođe do onih posledica, kakve su to, da kažem, rezultante po životnu sredinu, i to mnogo više košta nego kad imate jedan organizovan preventivan sistem koji je uređen, modern, i to se zaista dešava. Kada pogledamo rast farmi svih vrsta u Srbiji, broj uginuća, onda jasno se vidi da je nama potrebna jedna dobra uređena mreža infrastrukture koja u ostalom može biti u javno-privatnom partnerstvu. To je novi oblik koji sigurno treba zagovarati i koji bi mogao biti, ja vidim da se sada menja i zakon o komunalnim delatnostima. Procenjuje se da se u Srbiji od nastalih količina samo oko 20% propisno preradi. Ostalo završava na nepropisan način, po livadama, kanalima, smetlištima. Nažalost, zabeleženi su i slučajevi da se deo sporednih životinjskih proizvoda vrati u ishranu ljudi. Dok se ova oblast ne uredi na sistematski način i ne otkloni taj rizik, inostrana tržišta za naše proizvode neće se otvoriti, a građani će nepotrebno trpeti zagađenje životne sredine. Ipak u Srbiji, prema nekim zvaničnim podacima koje smo imali, samo oko 20% životinjskog otpada je procesuirano na pravi način i adekvatni način. Razlog je cena izgradnje postrojenja za postupanje sa ovom vrstom otpada, i ova postrojenja i oprema su ekonomski isplativi jedino ako obslužuju veći broj opština, čitav region. Verujem da ćemo putem novog alata koji se zove Ekofond uspeti da deo novca povratimo, da bi on upravo bio na raspolaganju lokalnim samoupravama kako bi oni mogli da na svojoj teritoriji organizuju ono što je najpotrebnije, a to je mreža. Mreža iz razloga što imam utisak da se ovim pitanjima mi samo bavimo kada na tabloidima vidimo te apokaliptične scene leševa po nekakvim livadama i nekakvim deponijama, i onda podignemo tu javnost sa ovim podatkom od 20%, postavlja se pitanje šta sa onih 80%. Domaća i evropska regulativa nalažu izgradnju međuobjekata za lokalno ili regionalno sakupljanje sporednih životinjskih proizvoda. Od mesta nastanka, kao što su farme, gazdinstva, klanice, javne površine, sa područje jedne ili više opština, sporedni proizvodi se dopremaju do međuobjekata. Tu se bez prerade čuvaju rashlađeni do najviše +4 Celzijusova stepena nekoliko dana, dok se ne nakupi ekonomski opravdana količina, na primer 5 do 10 tona, koju kafilerija otprema na preradu. Domaći zakoni propisuju opštinama i gradovima nadležnost za izgradnju međuobjekata i sakupljanje uginulih životinja, dok je briga o klaničnom otpadu na samim klanicama i prerađivačima mesa. Zakonom je propisano da je jedna od bitnih obaveza lokalna samouprava ima u sakupljanju leševa životinja, i to je jedna od prvih karika, znači bitno je da sakupimo sve. Nama su poznati evropski propisi koji nas obavezuju koračajući ka Evropskoj uniji, međutim, jako smo mi daleko još od toga. Nije dovoljno samo znanje, potrebne su i investicije. Investicije u tom segmentu, upravo ovo što obuhvata današnji ovaj sastanak, investicije u sabirnim centrima gde će se sve životinje uginule na jednoj regiji stacionirati, kao i sporedni proizvodi životinjskog porekla.
Po procenama, za celu teritoriju Srbije potrebno je izgraditi do 30 ovakvih sistema. Za uspostavljanje jednog opisanog sistema, što uključuje izgradnju međuobjekta sa pratećom opremom i nabavku specijalizovanih vozila za prevoz otpada, potrebno je između 250 i 350 hiljada evra. U uslovima besparice i postojanje velikog broja drugih nerešivih problema, lokalne samouprave odlažu izgradnju ovih sistema i biraju druge prioritete. Takođe, opštinske i gradske administracije nemaju dovoljno obučenih ljudi koji znaju da reše ovaj problem. Od potrebnih 30 sistema za sada postoje i rade samo dva, u Vršcu koji je izgrađen 2008. godine i u Kikindi koji je završen 2015. godine. Izgrađen je objekat sa vozilima i u Smederevu, ali još uvek nije u funkciji. Članovi našeg stručnog projektnog tima su godinama unazad obilazili lokalne samouprave i sa njihovim predstavnicima smo razgovarali o tome šta je to što im je potrebno, koja vrsta pomoći im je potrebna da bi se ovaj problem rešio i zbog čega se ovaj problem godinama unazad ne rešava. Jedan od najvažnijih problema koji je tu izdvojen jeste nedostatak sredstava u lokalnim budžetima, takođe i nedostatak nekog stručnog ili kvalifikovanog znanja da bi se ovaj problem mogao prevazići. Kada smo njihovim predstavnicima rekli da objekat i taj sistem košta onoliko koliko košta, predočili smo im da postoje dva načina kako to može da se izgradi. Jedan je da se to plati iz lokalnog budžeta, na što su nam svi predstavnici opštine odmah rekli to ne dolazi u obzir, predložite nam nešto drugo. To daje nama kafilerijama izuzetno dobru mogućnost da sporedne proizvode životinjskog porekla i leševe koji nisu u fazi truljenja dovozimo na preradu u naše preradne kapacitete i na taj način dobijemo kvalitet i što se tiče ekologije, znači da izbegnemo nivo neprijatnih mirisa i s druge strane ona dva proizvoda o kojima je ovde danas bilo reči, a to je mast koja ide posle u prečišćavanja preradu pa nalazi svoj putni pravac u razne farmaceutske industrije. I ovaj mesno koštano brašno, u zavisnosti od koje kategorije, ako je 1 i 2, onda ide na spaljivanje, ako je kategorija 3, ide u dalju reprodukciju za ishranu kućnih ljubimaca, pasa i mačaka, po našem zakonodavstvu i može se koristiti za ishranu ribe. Na prvi pogled čini se da je ovakav način upravljanja sporednim životinskim proizvodima težak i skup. Praksa ipak pokazuje da je u pitanju najracionalniji i najekonomičniji pristup. Čak je i odgovor na pitanje kako pronaći sredstva za izgradnju nadohvat ruke. Osim programa Europske unije, trenutno ne postoje drugi realni i dovoljni finansijski izvori, ni nacionalni, ni lokalni. U prilog ove tvrdnje ide i činjenica da su sva tri postojeće objekte izgrađena sredstvima Europske unije. Treba ozbiljno shvatiti ovde pripremu materijala i sve pripremiti, konkurisati i mogu se dobiti sredstva iz IPA fondova. Moje je mišljenje da smo mi na dobrom putnom pravcu da to radimo. Moramo zasukati rukave i prionuti na posao. Opštine i gradovi mogu učestvovati u programima Europske unije sa projektima izgradnje infrastrukture samo ako je projektna dokumentacija pripremljena do visokog nivoa. Neophodno je uraditi studiju izvodljivosti sa planom upravljanja sporednim životinskim proizvodima, zatim građevinski projekat do građevinske dozvole, kao i projekat za vozila, opremu i druge elemente sistema. Samo sa tako pripremljenom dokumentacijom može se konkurisati u programima Europske unije. Ono što mi znamo kao drugi način da se ovaj problem reši jesu sredstva Evropske unije. I mi smo lokalnim samoupravama predlagali da konkurišu za sredstva koje daje Evropska unija, ali smo ih onda suočili sa činjenicom da ako žele da konkurišu za ta sredstva, moraju da imaju spremnu dokumentaciju do najvećeg mogućeg stepena. Dakle, ukoliko se radi o infrastrukturnom objektu, mora se imati studija izvodljivosti, plan upravljanja, građevinska dozvola i sve ono što je zahtevano u dokumentaciji. Ekološki centar Stanište iz Vršca upravo radi na pripremi dokumentacije za konkurisanje kod Evropske unije i upravo smo u 7 opština i završili ovakvu vrstu dokumentacije za izgradnju sistema za upravljanje spornim životinskim proizvodima i sa tom dokumentacijom dve opštine su do sada konkurisale i dobile su sredstva za izgradnju ovih sistema.
Tokom 2015. i u prvoj polovini 2016. godine Ekološki centar Stanište sproveo je projekat Sistem za sakupljanje sporednih proizvoda u tri regiona u Srbiji, opštine Dimitrovgrad, Pirot, Babušnica i Bela Palanka, zajedno sa opštinama Sjenica, Ivanjica, Nova Varoš i gradom Subotica, prihvatili su poziv da budu partneri u ovom projektu. Projekat pretežno finansira ambasada Kraljevine Norveške uz sufinansiranje opština učesnica. Organizacija Stanište je stoga obezbedila neophodnu ekspertizu da pomogne opštinama u tri regiona da naprave i razviju te planove upravljanja otpadom životinjskog porekla sa namerom da apliciraju za fondove Evropske unije za implementaciju ovih sistema. Hvala Norvežanima za tu pomoć, ali mi prvo moramo da pomognemo sebi, jer mislim da je ovo sistemski problem. Da kada gledamo prihod na lokalnim budžetima, kada su u pitanju naknade za životnu sredinu, sasvim dovoljno novca ima za prioritete kao što je sakupljanje i zbrinjavanje klaničnog otpada. Jedan od najvažnijih rezultata projekta je izrada dokumentacije sa kojom će opštine konkurisati u programima Europske unije za izgradnju sistema, ali smatramo da ispunjenje ovog tehničkog uslova nije dovoljno. Pravilna informisanost je od presudnog značaja za izgradnju i kasnije uspešno upravljanje sistemom sakupljanja sporednih proizvoda. U tom cilju održane su i 4 radionice u Dimitrovgradu, Sjenici, Vršcu i Subotici. Značaj poljoprivrede u Sjenici je suvišno da bilo što kažu, posebno zato što naše strateško opredeljenje jeste stočarstvo i unapređenje poljoprivredne proizvodnje. Puno kao opština svojim skromnim sredstvima, ali eto, s pomoć donatora izdvajamo upravo za razvoj poljoprivrede, tako da ovaj projekat vidimo kao jednu priliku da unapredimo tu svoju poljoprivrednu proizvodnju, da zaštitimo svoje prirodno bogatstvo i da pokažemo koliko zapravo cenimo to što imamo od naših resursa na terenu. Poljoprivredna služba jeste prepoznala značaj ovog projekta i na taj način stvaramo pretpostavku da naši individualni proizvođači i opština može da konkuriše kod IPARD fondova. U gradu ima veliki broj klanica i to pitanje nije rešeno, tako da će nam ovaj projekat puno značiti i mislim da će se rešiti problem u gradu. Pa prvo imamo iskustva jer već godinama radili smo i greške i tako dalje. Sad znamo šta je treba bolje raditi i ne morate vi napraviti svih grešaka što smo mi radili, tako da je nešto brže. Budući međuobjekti pokrivaće ceo Pirotski i deo Zlatiborskog okruga kao i grad Suboticu sa susednim opštinama. Stočarstvo i zanatska prerada mesa razvijeni su u svim ovim regionima, a njihov rubni položaj i veći broj okolnih nerazvijenih opština čine poseban razlog zbog kojeg njihovom ekonomskom razvoju treba posvetiti naročitu pažnju. Sigurno jedan ovakav projekat će biti od velikog značaja za opštinu Sjenica, ali i za okolne opštine koje će sigurno imati benefit od samog tog centra za prikupljanje, jer će se rešiti jedan ogroman problem nepropisnog odlaganja tog animalnog otpada koji jednostavno završava i u kanalima, rekama, ruži našu okolinu i da ne pominjem da je opasan po zdravlje samih meštana. Sistem za propisno sakupljanje sporednih životinskih proizvoda nikako nije nov trošak i obaveza, već nova razvojna mogućnost. Svojim korisnicima sistem omogućava međunarodno priznate standarde bezbednosti hrane, zdravstvene zaštite i zaštite životne sredine. Postojanje sistema unapređuje poslovanje, povećava konkurentnost i obezbeđuje pristup tržištu Evropske unije. Tako se čuvaju radna mesta, pre svega kod malih i srednjih proizvođača i stvaraju uslovi za otvaranje novih. S obzirom na to da ekonomski razvoj pomenutih regiona počiva na poljoprivredi i stočarstvu, ne sumnjamo da će uređeno i propisno sakupljanje sporednih životinskih proizvoda povoljno uticati na ove privredne delatnosti i ukupan razvoj ovih krajeva. Ne ide se samo za uređenje sistema iznutra Srbije, nego je jako bitno da taj sistem funkcionira i u smislu evropskog tržišta, zaštite potrošača, tako da je jako važno da se te stvari sada već u pristupačnim aktivnostima definiraju,
da se dobije neki prilazni rokovi da se srede, tako da bi bile, da bi bila Srbija jednakopravni član Evropske unije kao sve članice. Ne treba ništa da nas uplaši, ovo se mora uraditi, ne treba se ni s kim porediti, ovo je posao koji treba da uradimo za našu budućnost, za našu, za našu decu, za naše dalje poslovanje, za naše dalje prisustvo na tržištu. Znači, ne možemo čekati da će to neka drugi uraditi, to je obaveza koju moramo, koja je preuzeta i koja se mora završiti. Znači, kad tad mi moramo ovo završiti do kraja da bi mogli dalje normalno raditi.